Njegovo ime je zlatnim slovima ispisano u istoriji jugoslovenskog i srpskog fudbala, jer je upravo on jedini golman sa ovih prostora koji je osvojio titulu klupskog prvaka sveta. Večiti borac i iskrena motivacija za mnoge ljude. Zvonko Milojević. Vi pratite fudbalski podcast Fudbal više od igre i specijalni serijal fudbalske legende u kojem se podsjećamo pravih velikana ove magične igre, koji su mamili aplauze na ovim prostorima i u ovom regionu. Pričamo o njima i o njihovim karijerama. Naravno i vi sami možete napisati koju je reč o istim u komentarima i da podelite sa nama i vaše mišljenje o tim fudbalskim legendama. Također možete podržati rad ovog kanala i emisije tako što zapratite kanal na subscribe i kliknete na like. Zvonko Milojević je rođen 30. avgusta 1971. godine u Svetozarevu, današnjoj Jagodini. Ovaj 1,91 cm visoki golman je nekadašnja jugoslovenska i srpska fudbalska zvezda, koja je bila poznata kako po neverovatnim odbranama, tako i po igri sudbine prema kojoj niko ne može biti ravnodušan. Karijeru je započeo još od malih nogu u svom rodnom gradu u Jagodini, a onda ga je velika Crvena zvezda dovela u njihove redove. A o kakvom se to talentu radilo, dokaz je da je Zvonko Milojević debitovao za prvi tim Crvene zvezde sa samo 17 godina i to u revanš meču Kupa UEFA u Nemačkoj na utakmici između čuvenog Kelna i Crvene zvezde. Još uvijek se pamte njegove odbrane i fantastičan debi za tadašnjeg tinejdžera. Kao prvi golman Crvene zvezde krenuo je u sezoni 1991/1992. godine i branio je za ovaj klub sve do 1997. godine. Ono po čemu će ostati upamćen je to što je bio na golu Crvene zvezde u čuvenoj utakmici za titulu klupskog prvaka sveta 1991. godine u Tokiju protiv čileanskog kluba Colo-Colo, kada je Crvena zvezda osvojila i taj trofej ubedljivim rezultatom sa čak 3:0. Po odlasku iz Crvene zvezde imao je ponude iz belgijskog Anderlechta i portugalskog Porta, ali je zbog problema sa papirima odlučio da ode u Belgiju. Branio je gol belgijskog Anderlechta od 1997. do 2003. godine, a nakon tog kluba branio je i za belgijski Lokeren od 2003. do 2007. godine. Što se reprezentativne karijere tiče, bio je na spisku legendarnog Ivice Osima kao jedan od dvojice rezervnih golmana reprezentacije Jugoslavije za Evropsko prvenstvo 1992. godine, sa kojeg su isključili reprezentaciju i nije se takmičila zbog sankcija iako je bila prva u svojoj grupi, ali je nešto kasnije ipak bio i prvi golman Savezne Republike Jugoslavije od 1995. do 1997. godine, gde je zabeležio 10 nastupa, od kojih je reprezentacija tadašnje Jugoslavije pobedila čak 8 utakmica sa njim na golu. Sigurno bi bilo i više nastupa da tih godina nije bilo već poznatih sportskih sankcija i fudbalskoj reprezentaciji Jugoslavije. Ipak u julu 2007. godine po završetku ugovora sa belgijskim Lokerenom i nakon 21 godine provedene među stativama, odlučio je da završi golmansku karijeru. Ono što je retko ko znao, to je da je tokom karijere Zvonko Milojević čak 4 puta operisao kolena, ali nikada nije odustajao. A onda se dogodilo nešto što je promenilo život ovog vrhunskog sportiste i poznatog fudbalskog golmana. 15. novembra 2007. godine doživio je tešku saobraćajnu nesreću na autoputu kod nemačkog grada Ahena, dok je sa ocem fudbalera Groningena Gorana Lovrea putovao iz Belgije ka Srbiji. Otac Gorana Lovrea prošao je sa lakšim povredama, dok je Zvonko Milojević zadobio mnogo teže povrede. Bio je 12 dana u komi, nekoliko puta operisan, a zatim je u Belgiji sprovedena i fizikalna terapija, nakon čega je vraćen u Srbiju. Iako je još uvek u invalidskim kolicima, njegova borba je pokazala kako je kada neko želi i može. Iako su mu lekari govorili da će biti poput biljke, Zvonko Milojević ih je demantovao nadljudskom snagom i željom. Uspešno koristi ruke, čak uspeva da vozi i auto, ali ono što ga je oduvek krasilo je i danas itekako prisutno, a to je njegov čuveni osmeh.
Sa ponosom mogu reći da je Zvonko Milojević i moj zemljak i sugrađanin i da sam imao tu čast da gledam i pratim utakmice na kojima je on branio i uvek blistao. Jagodina ima zaista puno sportskih bisera i dijamanata, a među najsjajnijima čuveni Zvonko Milojević, kome iskreno želimo zdravlje i oporavak. Kao što je rečeno na početku, njegovo ime je zlatnim slovima ispisano u istoriji jugoslovenskog i srpskog fudbala, jer je upravo on jedini golman sa ovih prostora koji je osvojio titulu klupskog prvaka sveta. Večiti borac i iskrena motivacija za mnoge ljude, Zvonko Milojević. Vi pratite fudbalski podcast Fudbal više od igre i specijalni serijal Fudbalske legende u kojem se podsjećamo pravih velikana ove magične igre koji su mamili aplauze na ovim prostorima i u ovom regionu. Pričamo o njima i o njihovim karijerama. Naravno, i vi sami možete napisati koju je reč o istim u komentarima i da podelite sa nama i vaše mišljenje o tim fudbalskim legendama, kao i da sami preporučite nekog vašeg fudbalskog idola ili fudbalera. Također možete podržati rad ovog kanala i emisije tako što zapratite kanal na subscribe i kliknete na like. Živi i zdravi bili. Hvala vam najlepše.